Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije. Ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Završen sastanak lidera regiona u Sarajevu. Izetbegović ponovo optužuje Republiku Srpsku i Banja Luku. Nikolić pozvan u posjetu Hrvatskoj i BiH. Akcija Postman, uhapšeno 5 lica. Gatarić kandidat za načelnika opštine Prnjavor. Vrijeme sutra, sunčano i toplo. Samit lidera regiona u Sarajevu pod nazivom Brdo Brioni završen je obećanjima. Lideri su obećali da će u narednom periodu graditi povjerenje i razumijevanje u cilju prevazilaženja razlika i kreiranja stabilnog okruženja. Učesnici sastanka saglasili su se da bez stabilnosti nema napretka. To je ključni preduslov za aktiviranje potencijala koje region neosporno posjeduje. Stabilnost i prosperitet možemo graditi isključivo vlastitim naporima, istakao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Moramo biti otvoreni, direktni i iskreni u međusobnoj komunikaciji. Moramo izaći iz potrošnih šablona i populističkih matrica koje nas konstantno vraćaju u retoriku i radnje koje su suprotne našim deklariranim ciljevima, preuzetim obavezama i ranijim dogovorima. Lideri su se obavezali na preuzimanje konkretnih koraka na rješavanju preostalih otvorenih pitanja kroz dijalog. Nastavit će se sa uvođenjem i implementacijom standarda Europske unije u svim oblastima, te se suzdržavati retorike ili djelovanja koja proizvode političku nestabilnost. Složili smo se da međusobnu komunikaciju odnose ne treba graditi samo od samita do samita ili od susreta do susreta. Prostor za dijalog treba da bude stalno otvoren i dostupan. Predsjednici Slovenije i Hrvatske, zemalja koje su i pokrenule proces Brdo Brioni, ukazali su da bi proces proširenja Europske unije mogao biti usporen, ali da to ne bi smjelo obeshrabriti zemlje koje žele biti dio europske porodice. Moje mnenje je da se bo v nasljednjih mjesecih i letih Europska unija već ukvarjala s seboj kod s procesom širitve. To ne sme v nobenem smislu ogroziti procesov reform v državah, ki aplicirajo za Evropsko unijo in za Zvezo NATO, tiste, ki to želijo. Ampak morajo iti ti procesi naprej in mi se moramo med seboj spodbujati, ne glede na to, da smo to države zelo različnimi statusi. Naravno, dobra je vijest da je u međuvremenu Crna Gora dobila pozivnicu za članstvo u NATO-u, da je potpisan ugovor o pristupanju i to pozdravljamo, međutim isto tako želimo vidjeti napredak i Makedonije i Bosne i Hercegovine na putu prema NATO-u i naravno napredak sviju država aspirantica, od kojih su neke već kandidatkinje, a neke nisu, za članstvo u Europskoj uniji. Predsjednik Italije pozdravio je poruke koje su upućene sa samita lidera Brdo Brioni procesa, izrazivši punu podršku integraciji svih zemalja regije u Europsku uniju. Italija je uvjerena u činjenicu da Europska unija neće biti potpuna sve dok, kao što smo već vidjeli sa Slovenijom i Hrvatskom, ne uključimo sve zemlje jugoistočne Europe, sve zemlje koje su zastupljene na današnjem sastanku procesa Brdo Brioni. Stoga Italija želi prenijeti svoju potpunu podršku da se to postigne na najbrži mogući način. Bio je ovo peti sastanak lidera Brdo Brioni procesa. Najavljeno je da će domaćin samita 2017. biti Makedonija. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović zloupotrebio je današnju konferenciju za novinare nakon Brdo Brioni samita u Sarajevu da optuži Republiku Srpsku i Banja Luku za navodni progon Bošnjaka i Hrvata u proteklom građanskom ratu u BiH. Iako mu nije bilo upućeno pitanje, on je stao u odbranu biskupa banjalučkog Franje Komarice, koji je Banja Luku uporedio sa Blajburgom. Pa možda se može naći neko drugo upoređenje za ono što su doživjeli Hrvati i Bošnjaci u Banja Luci. Dakle, Banja Luka nije bila opkoljen grad kao Sarajevo. Banja Luka je bila slobodan grad.
Iz njega su sistematski odstranjeni Hrvati i Bošnjaci. Nazovite to kako god hoćete, poredite to sa bilo čime, sa Blajburgom ili nečim drugim. Ali dakle, ljudi su sistematski od strane države istirani iz svojih domova i odstranjeni iz Banja Luke. 16 džamija i u organizaciji države, odnosno paradržave tadašnje, srušeno, organizovano. Dakle, policija u tome učestvovala, do Ferhadije. I sad je problem u tome što je nešto rekao gospodin Komarca, jel? Nepravdaju se oni koji su to uradili, nego on treba da se možda nekome izvine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Mladen Ivanić, rekao je da današnji istup predsjedavajućeg predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića u vezi sa navodnim progonom Bošnjaka i Hrvata u Banja Luci u proteklom građanskom ratu u BiH ruši bilo kakvo međusobno povjerenje u Bosni i Hercegovini. Izetbegović je postupio potpuno suprotno normalnom i uobičajenom načinu funkcionisanja institucija BiH. On može da iznese svoj stav, ali ne na zvaničnom sastanku. Apsolutno je nepotrebno, neprimjereno i nevaspitano odgovarati na pitanja koja nisu njemu upućena. Da je iole pažljivo slušao, mogao je vidjeti da su se mudrije mogao reći, rekao Ivanić novinarima. Prema njegovim riječima, ovo je jedna od stvari koje se događaju u posljednje vrijeme u kojima jedna politička koncepcija, prije svega bošnjačka, smatra da ima pravo na Bosnu i Hercegovinu. A sastanak lidera u Sarajevu mogao bi donijeti neke pozitivne stvari, prije svega u rješavanju sporova između Srbije i Hrvatske. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić dobio je danas pozive da službeno posjeti i Srbiju i BiH. Današnji sastanak lidera regiona u Sarajevu mogao bi imati višestruke koristi. Tako su predsjednici Hrvatske i Srbije Kolinda Grabar-Kitarović i Tomislav Nikolić saglasni da svi problemi između te dvije zemlje moraju biti riješeni kako bi bio odblokiran put Srbije ka Evropskoj uniji. Umjesto međusobnih optuživanja gospodina Nikolića pozvala da Hrvatska i Srbija sjednu za stol i da dogovorimo prijelazna ili druga mjerila u okviru poglavlja 23 koje će omogućiti otvaranje tog pregovora, a koje se tiču isključivo mjerila za pristupanje u članstvo Europske unije. O detaljima našeg razgovora ne bih htjela govoriti i mislim da je besplodno opće vraćati se na prošlost, mislim da se moramo usredotočiti na sadašnjost i na budućnost. Zato što se svima nama učinilo da je Hrvatska iskoristila priliku da zaustavlja Srbiju zahtjevima za koje bi mogla da kaže da su opravdani, ali to nije uspjela ni Evropi baš u potpunosti da dokaže. Dakle, mislim da ćemo imati u najskorije vreme sastanak na kome će i eksperti i državni funkcioneri razgovarati, dogovarati sljedeće korake i mislim da Hrvatska ne može da opravda taj svoj stav, tako da će najvjerovatnije Srbija imati otvoreno poglavlje, ali spreman sam da za sve ono što Hrvatska istakne kao zahtev koji je potpuno opravdan, da utičem da mi u Srbiji to ispravimo što pre. Nije stalo samo na tome. Tomislav Nikolić je dobio poziv da dođe u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini koja je ranije bila odgođena zbog hapšenja Nasera Orića po potjernici iz Srbije. Tada je posjetu odgodio Bakir Izetbegović, ali je danas ipak rekao da je Nikolić dobrodošao u BiH. Ja imam sa gospodinem Nikolićem personalne jako dobre odnose i mislim da to može pomoći evo da se neke razlike u stavovima i gledanjima dviju zemalja približavaju i kao što rekoh, očekujem da gospodin Nikolić se odazove i da već se nas dođe u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. Ja sam uvek voljan da dođem u zvaničnu posjetu u Bosnu i Hercegovinu. Trebalo je za vreme prošlog predsjedavanja predstavnika hrvatskog naroda. Međutim, dogovorili smo se da to bude za vreme predsjedavanja gospodina Izetbegovića, pošto je on uticao da se otkaže posjeta koja je bila već planirana. Ja nikakav problem ne pravim da dođem u Bosnu i Hercegovinu. Došao bih i tada, ali je taj zahtjev bio bezmalo ultimativan, skopčan sa time da ne može da bude obezbeđena bezbednost.
Tačan datum posjete predsjednika Srbije Bosni i Hercegovini, kako i tema o kojima će se razgovarati, bit će naknadno utvrđeni. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladen Ivanić danas je u Sarajevu sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem razmijenio mišljenja o političkoj i ekonomskoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regionu, te potrebi održavanja dobrosusjedskih odnosa dvaju zemalja. Sastanak je održan na marginama samita Brdo-Brioni, saopšteno iz predsjedništva. Cilj sastanka regionalnih lidera u okviru procesa Brdo-Brioni jeste jačanje regionalne saradnje, kao i posticanje političkog dijaloga regiona i Evropske unije. A visoki predstavnik u BiH Valentin Incko smatra da je dobra odluka da se 15. februara preda zahtjev BiH za članstvo u Evropsku uniju, ali da je neko drugo pitanje da li je BiH to zaslužila. Koliko vidim, život građana BiH nije se ništa promijenio nakon toga datuma. Oni i dalje isto žive, rekao Incko za Beogradsku politiku. On je dodao da je ipak to odluka u pravcu u kojem BiH treba da ide u budućnosti, a taj pravac je pravac prema Briselu i nema više karte za nazad nego samo za naprijed. Incko je rekao da su neke zemlje skeptične kada je riječ o prijemu Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, ali da bez obzira na to on misli da je evropska perspektiva zajednička politika svih zemalja Evrope i da niko pa ni zemlje koje izražavaju određeni skepticizam ne žele da crna rupa bude ni Balkan niti Bosna i Hercegovina. Na teritoriji Bosne i Hercegovine i Austrije u protekla 24 časa sprovedena je međunarodna tužilačko-policijska akcija kodnog naziva Postman, u kojoj su u Austriji uhapšena dva državljana BiH, a na području Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona tri lica, te obavljeni pretresi na više lokacija u Bosni i Hercegovini. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine saopšteno je da je u ovoj složenoj koordinisanoj akciji u borbi protiv organizovanog kriminala i krijumčarenja droge i oružja zapljenjeno više od kilogram kokaina i veća količina skanka, čija cijena na crnom tržištu iznosi više od 100.000 evra. U ovoj koordiniranoj akciji zapljenjena je veća količina opojne droge kokain u količini većoj od kilograma, kao i veća količina opojne droge marihuana skank, a zapljenjena je veća količina novca i vozila koja prema prikupljenim dokazima potiču od krijumčarenja opojne droge. Zapljenjena količina opojne droge na crnom tržištu iznosi više od 100.000 eura. Također, tijekom akcije prikupljeni su dokazi o krijumčarenju oružja sa područja Bosne i Hercegovine prema zemljama Evropske unije. Zajedničkom akcijom i stalnim kontaktima između tužilaštva i policije iz BiH i Austrije u okviru operacije Postman prikupljeni su dokazi o državljanima Bosne i Hercegovine koji učestvuju u krijumčarenju veće količine teških opojnih droga na području BiH i Evropske unije, naročito između Austrije i Holandije. U dogovorenoj akciji koja je pripremana više mjeseci na dogovoreni znak, realizirane su aktivnosti na lišenju slobode BiH državljana u Austriji, kao i pretresi lišenja slobode osoba u Bosni i Hercegovini. Postupajući tužitelji i istražitelji tužiteljstva BiH su na terenu i stalnom su kontaktu sa kolegama iz Austrije kao i policijskim službenicima u BiH koji po nalogu iz koordinacije tužiteljstva BiH realiziraju ove aktivnosti. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine kao ravnopravan partner učestvuje u više međunarodnih operacija u saradnji sa zemljama Evropske unije koje su usmjerene na borbu protiv organizovanog kriminala u čije su izvršavanje uključeni državljani BiH ili čije se izvršavanje dešava u BiH. Aktivnosti koje se sprovode, kako se navodi, dio su napora Agencija za sprovođenje zakona s ciljem jačanja saradnje sa zemljama Evropske unije i približavanja BiH evropskim integracijama. Direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić upozorio je u Beogradu na najveću opasnost za Bosnu i Hercegovinu i region predstavljaju lica sa ovih prostora za koje se uopšte ne zna da su kao ratnici učestvovali u borbama u Siriji, a koja se vraćaju sa ratišta. On je dodao da su to lica sa ovih prostora koja su odrasli i živjeli u zapadnoevropskim zemljama, a sada se mogu vratiti na ovaj prostor. Oni znaju naš jezik, imaju naša dokumenta i oni su najveća potencijalna opasnost za ove prostore, rekao je Vasić novinarima nakon okruglog stola održanog u Skupštini Srbije u okviru regionalnog molitvenog doručka. On je potvrdio da su Policija Republike Srpske i institucije riješene da se upuste u borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije u vezi sa terorizmom. Policija Republike Srpske je razvila kapacitete u okviru Uprave kriminalističke policije i Uprave za borbu protiv terorizma da može uspješno sarađivati sa svim agencijama na prostoru Bosne i Hercegovine kao i okruženja u ovoj borbi, rekao je Vasić.
A predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednik vlade Željka Cvijanović upriličili su danas u Banja Luci radni ručak za doktore sa Američkog univerziteta Johns Hopkins, Richarda Jamesa Radeta i Branka Bojovića, te načelnika klinike za plastično-rekonstruktivnu hirurgiju Banja Lučkog univerzitetskog kliničkog centra Nikolu Baroša. Dodik i Cvijanovićeva izrazili su zahvalnost američkim hirurzima koji su juče zajedno sa domaćim ljekarima na klinici za plastično-rekonstruktivnu hirurgiju Univerziteta kliničkog centra Republike Srpske obavili tri operacije: estetsku rekonstrukciju lica, korekciju urođenih anomalija, transfer masti i sekundarnu korekciju urođenih anomalija. Oni su ocijenili da je njihova posjeta Republici Srpskoj od velikog značaja za nastavak dalje saradnje između Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske i Odjeljenja plastične i rekonstruktivne hirurgije Američkog medicinskog univerziteta Johns Hopkins. Centralna izborna komisija zabranila je izvornoj SDS izlazak na izbore s obrazloženjem da je njihova prijava nevalidna, odnosno da ne posjeduju dokumente kojim bi potkrijepili autentičnost registracije stranke. CIK je, kako je navedeno, utvrdio niz nepravilnosti pa i falsifikata u njihovoj prijavi. Predsjednik stranke Vitomir Popović rekao je da je ovaj politički pritisak na stranku te da CIK neće uspjeti da zabrani izvornoj SDS učestvovanje na izborima. Pratite novosti televizije K3, a u nastavku ponovo o domaćim temama. Siniša Gatarić, predsjednik opštinskog odbora Srpske demokratske stranke i zvanično je kandidat za načelnika opštine Prnjavor. Ovo je danas potvrdila i Skupština stranke. Aktuelni načelnik Siniša Gatarić dobio je povjerenje stranke da na predstojećim izborima bude ponovo kandidat za načelnika opštine Prnjavor. Da pominje da ova kandidatura predstavlja ocjenu dosadašnjeg rada sa svim činjenim aktivnostima, ne samo infrastrukturnim, nego i političkim. Ja se prije svega nadam da će Srpska demokratska stranka u narednim vremenima i u predstojećem periodu ostvariti i bolji rezultat nego u prošlom izbornom ciklusu, da ćemo sigurno za načelnika opštine Prnjavor pobijediti i da ćemo svakako ponovo formirati jednu stabilnu skupštinsku većinu, obzirom da smo već sa 4 partije potpisali, koje su u nekom smislu i parlamentarne partije u našem parlamentu potpisali koalicijnu saradnju, da će ta koalicijna saradnja biti široka, jer to je otprilike nešto što daje i kapacitet i snagu izvršne vlasti. Podsjeća Gatarić i na slučaj afere Papaka koji se desi u parlamentu Srpske, čega nije bilo u Prnjavoru. Prnjavorska skupštinska većina je preko 20 poslanika od 29 i ja prije svega očekujem da će to tako biti i nakon naše pobjede za načelnika u sljedećim lokalnim izborima, da ćemo sa našim koalicijnim partnerima prije svega zbog jedne iskrene priče i zbog jednog odnosa prema našim građanima, a to je prije svega iskren odnos da prema se građanima učini što više, tu aktivnost i taj princip nastaviti i dalje i da će Srpska demokratska stranka zajedno sa svojim kandidatom za načelnika i svim onim partijama koje su i do sad činile skupštinsku većinu i u narednom periodu nastaviti rad za dobrobit naše opštine i svih naših građana. Današnja redovna skupština SDS-a imala je za cilj da se članovi ovog tijela upoznaju sa svim dosadašnjim aktivnostima i ciljevima postavljenim pred sobom. Dobojski NDP održao je svečani sabor na stadionu sportskih igara u ovom gradu. Kako je rečeno, na ovom saboru očekuje se da će ova politička partija u Doboju na predstojećim lokalnim izborima osvojiti najmanje 4.000 glasova. Potpredsjednik NDP-a Krsto Jandrić pohvalio je rad gradskog odbora ove političke partije u Doboju, a njihov dobar rad pokazat će se na oktobarskim izborima gdje će, uvjeren je Jandrić, ostvariti odlične izborne rezultate. Ne smijemo zaboraviti da su se udružile tri stranke, Narodna demokratska stranka, Demokratska partija i Nova socijalistička partija, koje su napravili jedan subjekt, jednu stranku, Narodni demokratski pokret, i time osnažili i uvećali naše kapacitete i samim tim će biti značajno bolji i veći rezultat. Sluteći po ovim sastavu ljudi koji idu na listu i u sastavu gradskog odbora, vidjet ćete večeras, to su sve autoriteti, pre svega ljudi iz domaćinskih porodica i sa različitih prostora, različitih profila ljudi. Tako da sam siguran u taj rezultat i ja vas uvjeravam
ni centa ispod 4000 glasova. Na lokalnim izborima 2012. godine NDP u Doboju je osvojio dva odbornička mjesta u Skupštini grada, a u oktobru očekuju da će osvojiti veći broj glasova. Gradski odbor NDP-a u Doboju podržat će kandidata SDS-a za gradonačelnika Doboja, aktuelnog gradonačelnika Obrena Petrovića, koji je prisustvovao svečanom saboru dobojskog NDP-a. Sada fotografija koja je danas zabrinula u najmanju ruku Banja Lučane. Na raskrsnici kod Narodnog pozorišta Republike Srpske jedan čitalac fotografisao je ženu koja je na ulici na povodcu držala dvije djevojčice. Pored njih stoji jedan dječak. Nije poznato o čemu se radi. Banja Lučani koji su vidjeli prizor u centru grada osudili su ovaj potez, čak i ako je riječ o performansu. A peto po redu, međunarodno studentsko takmičenje računovođa Računovodstvo 2016 na Banjalučkom koleđu okupilo je 12 ekipa sa po 3 člana iz 8 institucija iz Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Prvo mjesto i treće osvojile su ekipe GEA koleđa iz Ljubljane. Drugo mjesto pripalo je domaćinima, studentima Banja Luka koleđa. Takmičenje mladih računovođa, osim takmičarskog dijela, bila je i prilika studentima da pokažu jedni drugima koliko se njihovo obrazovanje i znanje na različite načine primjenjuje u praksi od mjesta do mjesta, ali prije svega da se međusobno upoznaju i druže i održe kontakte. Ali se studenti sve više i više osamljuju, manje se druže, manje putuju, pa nam je to bio jedan dobar povod, a namjerno smo izabrali računovodstvo jer je to stub ekonomske nauke, bez njega se ne može. A svi fakulteti koji se bave ekonomijom moraju slušati taj predmet, pa smo onda željeli na što bolji način da prezentujemo kako sami predmet i da privučemo što više ekipa i iz regiona, a i sa naših prostora. Pobjednici i članovi studentske ekipe iz Ljubljane, tačnije GEA koleđa, ozbiljno su shvatili takmičenje, dugo se pripremali i na kraju trud se isplatio. Od organizatora dobili su diplome koje će s ponosom da odnesu kući, ali i druge prigodne poklone. Bili su neki testovi, predavanja koja je nam vodila naša mentorica, profesorica koja je tamo i tako. I što smo učili tokom leta. Je li ovo prva nagrada za vas ili ste još negdje učestvovali na takmičenju? U računovodstvu smo ovdje prvi takmičali i pobjedili, evo, naravno. Banja Luka koleđ jedini je u okruženju koji organizuje takmičenje iz računovodstva. Na ovom koleđu održan je i naučni skup pod nazivom Primjena računovodstva i revizije u savremenim uslovima poslovanja, gdje su mentori takmičarskih ekipa razmijenili mišljenja i iskustva iz ove dvije veoma važne ekonomske oblasti. Tradicija koju decenijama njeguju generacije prnjavorskih maturanata nastavljena je i ovog vikenda. U svečanoj povorci maturanata srednje škole Ivo Andrić, njih 300, prodefilovali su od Parka narodnih heroja do donjeg dijela grada, a veselje nastavili u Hotelu Nacional. Jedan od ljepših dana u jednom gradu ili opštini jeste svakako kada se maturanti zvanično pozdravljaju sa školskim klupama. Ulice Prnjavora sinoć su bile pretjesne za mnoštvo posmatrača koji su došli pozdraviti divan skup mladosti i ljepote. Oko 300 maturanata srednjoškolskog centra Ivo Andrić su se u svečanim maturskim haljinama i odijelima okupili na tradicionalnom mjestu kod pet lampi, a nakon toga defileom uputili ka hotelu gdje su uz večeru, muziku i dobro društvo do kasnih večernih sati proslavili završetak jednog od najljepših poglavlja njihovog života. Završio sam električar, pamtim školu po jako dobrim prijateljima, po druženju, po nekim novim znanjima. Je li bilo teško? Pa nije. Završila sam poslovno-pravni tehničar, ovu školu ću pamtiti po dobrim drugovima, po svemu najboljim. Je li bilo teško? Jest. Jest, baš je bilo teško. I koji su planovi za dalje? Pa još nisam sigurna, ne znam. Možda fakultet, posao neki način. Četvrti jedan prehrambeni tehničar, pamtit će po jako lijepim uspomenama iz škole, drugarstvu i tako, po svemu lijepom tom. Kako su očekivanja od maturske zabave? Jako velika, nadam se će biti prelijepo. I koji su tvoji planovi za dalje? Psihologija. Također koji je ona, prehrambeni tehničar. Pa isto, znači, po nečemu najljepšim, najboljim, najbolji period života. Planovi dalje, neću na fakultet, pošto je trogodišnja škola. Šta si završio? Prehrambeni prerađivač. Po čemu ćeš pamtiti ovo sve? Pa, po društvu, prijateljima, prvim ljubavima školskim.
Tako. Znači to, i toga je bilo. Naravno, naravno. Mogu reći da sam danas sretan još jednu generaciju maturanata javne ustanove centra srednje škole Ivo Andrić iz Prnjavora ispraćamo. Odnosno, danas svečano završavaju svoje radne obaveze i polako se pripremaju za završne ispite. To je oko 300 maturanata, odnosno naših učenika srednjoškolaca, koji će svoje zanimanje da potraže na našem tržištu rada ili će da nastave dalje svoje studije u okviru naših univerziteta. Nekim maturantima ovo je samo uvod u novo akademsko-fakultetsko putovanje, dok neki od njih već sada planiraju potragu za poslom. Neki su bili tužni, neki srećni, većina njih uzbuđeni, a vjerovatno niko od njih nije bio svjestan da su zaista okrenuli stranicu jednog novog segmenta svog života. I to svakako onog najljepšeg, bezbrižnog. Pred njima su svakako novi izazovi, a mi im želimo da mudro kroče na svom putu i pametno ispisuju nove stranice i poglavlja svog života. A maturanti su defilovali i Teslićem. Bila je ovo prilika da se na jednom mjestu predstave svi svršeni srednjoškolci te proglase najbolji učenici u generaciji. Po već ustaljenoj matrici, svi maturanti dvije Tesličke srednje škole, Srednjoškolskog centra Jovan Dučić i Srednje škole Nikola Tesla, svečanim postrojavanjem u Sportskom centru Radolinka predstavili su se očima javnosti. Nakon simbolične predaje ključeva i zastava između učenika generacije i njihovih sljedbenika, uslijedio je tradicionalni ulični defile. To je za mene velika čast. Ja sam se za ovu trudila 4 godine. Nije bilo naročito teško, zato što sam sve dobro isplanirala, rasporedila, redovno učila. Za mene je ovo velika čast, zadovoljstvo. Samo mogu da se zahvalim profesorima koji su bili, koji su mi pomagali te 3 godine mog školovanja i direktoru, pedagogu i ostalim. Za razliku od prošle godine, kada se na istoj svečanosti predstavilo 476 maturanata, ove godine evidentan je manji broj, njih ukupno 354. Bez obzira na manji broj, čestitke i poruke direktora škola nisu izostale. Šta možemo reći? Ovo su sve dobra djeca koji su dali veliki napor da bi završili ovo svoje srednje obrazovanje i vaspitanje. Znanje koje su im prenijeli profesori neprocjenjivo i mi se nadamo da će oni to znanje dobro iskoristiti u budućem životu. Naravno, želimo im prije svega dobru sreću, puno zdravlja, da im se želje ostvari, da oni svi koji žele da studiraju upišu fakultete koje imaju namjeru, oni koji ne žele da studiraju da pokušaju da pronađu zaposlenje u nekoj firmi. Vremena su teška, da budu hrabri, da budu pošteni, ambiciozni, da se bore u životu i ja mislim da za njih neće biti nekih prepreka. Šta da im poručim? Nalaze se na polovini puta koji treba da istrče, da im poželim da upišu dobre fakultete. Kao profesor srpskog jezika da im poručim da se drže Kamijeve izjave o životu, da ne idu ni suviše brzo, ni suviše polako, odmjereno kako bili na dobrobiti sebi, porodici i svim onim koji sebe. Još jedan put želim sve najbolje. Kao i proteklih godina, maturante je pozdravio prvi čovjek opštine Milan Miličević. Miličević je ovom prilikom ukazao na značaj mladih za lokalnu zajednicu i maturantima poželio željeni uspjeh u njihovim daljim životnim opredjeljenjima. Sigurno je za ovih mladih ljudi, momaka i djevojaka, jedan period koji je možda po svima nama i najljepši period u životu i najbezbrižniji. Pred njima su zaista velika iskušenja. Neki od njih nastavljaju dalje, idu da se školuju, da studiraju, a drugi opet nastoje da se zaposle i da se skrase u nekim svojim novim porodicama. Ja im želim, naravno, u ime opštine Teslić sve najbolje u životu. Onima koji idu dalje da svoje usavršavanje i školovanje nastave u što boljem svjetlu, a ovima koji ostaju da se posvete sebi, svojim porodicama, svojoj opštini i Republici Srpskoj. Poslije svečanog postrojavanja i uličnog defilea uslijedila je noć za pamćenje, maturska zabava. Lovačko udruženje Borik iz Prnjavora i ove godine organizovalo je tradicionalno zborovanje lovaca. Bila je ovo prilika za druženje i razmjenu iskustava. U isto vrijeme na novom strelištu u Maćinom brdu održano i takmičenje u gađanju glinenih golubova. Oko 45 takmičara takmičilo se danas u gađanju glinjenih golubova na strelištu na Maćinom brdu. Pored domaćina tu su bili i gosti iz nekoliko udruženja Broda, Dervente, Doboja, Banja Luke, Laktaša, Stanara. Ovo se već održava poslije proslave 100 godina udruženja, 2010. godine. Ovo je možda
deseto, petnesto takmičenje gdje odatak se biraju i ekipe za učešće na kupu Republike Srpske u gađaju glini golubova. Takmičari, domaći gosti, više nego zadovoljni. Već duže vremena se bavimo time i svake godine smo ovdje na zborovanju u lovačkom udruženju Borik Prnjavor i pratimo ovu manifestaciju. Znači, već je to nekih 4-5 godina kako mi tu dolazimo. Sad su se domaćini potrudili, odnosno firma Čečava Komerc, napravili su novo strelište, nove uslove. Malo nam je ovo za sad još uvijek, što kaže, strano, ali bit će bolje. U svemu je dobro. Malo teren je drugačiji, ali eto, lovci se snalaze kako je tako. Zbog čega ste odlučili da se bavite lovstvom? Pa ja sam se odlučio zbog toga, ja kao mali sam volio, u mene maltene cijela familija uključena, i žena, i sin, i snaja, i tako nas ima malo više. Volimo lov, volimo druženje, volimo prirodu i tako. I evo upravo je to prilika i danas. E, to je danas. Lovačko udruženje Borik Prnjavor jedno je od najstarijih na području Republike Srpske, također jedno je od najaktivnijih. Broje preko 1000 članova, a posebno ističu zadovoljstvo što su zbog svoje aktivnosti dobili člana upravnog odbora, vraćeni dio lovišta, što naravno doprinosi razvoju lovstva na području opštine Prnjavor. U organizaciji Srpskog sokolskog društva Sveti Petar Cetinski u Tesliću je danas održana tradicionalna sokolska biciklijada. Ovogodišnja 12. po redu Sokolska biciklistička manifestacija okupila je 85 učesnika. Većina njih je već ranije učestvovala u ovoj tradicionalnoj programskoj aktivnosti Sokolskog društva. Inače, biciklijada je održana na relaciji magistralnog puta M4 Teslić-Pribinić u dužini 2 puta po 15 km. Izlazim već 5. put, 6. put na biciklijadu. Za mene to znači zdrav život. To je, znači, volim to i uživa jednostavno. I za mene ova manifestacija predstavlja jedan skup ljudi iz Tesića koji vole biciklizam i koji iskorištavaju ovu priliku da provože se malo do Pribinića. I to je dionica od 15 km odavde od pošte Teslića. I mislim da je ovo baš jedan fin događaj u Tesliću koji sjedinjava ljude. Svojim učešćem podršku ovogodišnjoj Sokolskoj biciklijadi dali su i članovi Tesličkog biciklističkog kluba. Ovdje smo došli da podržimo ovu našu manifestaciju Dan bez automobila u Tesliću. Smatramo da je ovo jako bitno za naš grad, za razvoj biciklizma u Tesliću. Biciklizam je jako koristan i zdrav način prevoza uopšte. Starješina Tesličkog sokolskog društva Slavolju Petričević je istakao da je biciklijada manifestacija sportsko-rekreativnog karaktera koja osim promocije zdravog života treba da skrene pažnju javnosti na češću upotrebu bicikla kao prevoznog sredstva. Cilj ove manifestacije je višestruk. Pod broj 1 je cilj taj da se upravo skrene pažnja građanima Teslića, da smanjimo aerozagađenje, jer veći dio naših aktivnosti dnevnih, one su negdje do 4 km, što je idealno za biciklo, pa da skrenemo pažnju, da građani Teslića više upražnjavaju biciklo, pogotovo što ima tu i drugih momenata koji su veoma značajni, a to su upravo ne treba posebno gorivo, ne treba registracije, a doprinosi upravo zdravlju mladih i samih građana. Sa ciljem što ozbiljnijeg pristupa organizaciji i izbjegavanja neželjenih posljedica, bicikliste su pratili pripadnici Tesličke policijske stanice i Doma zdravlja. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i vrlo toplo. Večera se očekuje promjena i nestabilnosti uz pljuskove s grmljavinom. Sutra promjenljivo uz mogućnost mjestimičkih pljuskova na sjeveru, a tokom dana sunčano. Popodne na istoku uz razvoj oblaka i nestabilno vrijeme. U Republici Srpskoj sutra ujutro još ponegdje na sjeveru sa povećanom oblačnošću mogući kratkotrajni pljuskovi. Tokom dana sunčano vrijeme sa malo oblaka. Popodne dnevni razvoj oblaka će donijeti pljuskove, uglavnom u istočne i južne predjele, uz mogućnost ponegdje i grada uz jak vjetar, dok će na zapadu i sjeveru biti suvo uz sunčane intervale, vjetar slab do umjeren, južnih i jugozapadnih smjerova. Dnevna temperatura danas se kretala od 27 do 34 stepena, dok će sutra iznositi od 20
25 do 30. U utorak prijatno toplo vrijeme uz malo nižu temperaturu nego prethodnih dana od 23 do 29 stepeni. U srijedu nestabilno vrijeme, u prvom dijelu dana sunčano, a poslije podne razvoj oblaka uz povremene pljuskove, drevna temperatura vazduha od 23 do 28 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno i malo svježije sa kišom, povremeno i pljuskovima sa grmljavinom, najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 24 stepena Celzijusa. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Završen sastanak lidera regiona u Sarajevu. Izetbegović ponovo optužuje Republiku Srpsku i Banja Luku. Nikolić pozvan u posjetu Hrvatskoj i BiH. Akcija Postman, uhapšeno 5 lica. Gatarić kandidat za načelnika opštine Prnjavor. Sutra sunčano i toplo. Toliko u ovom nedjeljnom izdanju novosti K3 televizije. Hvala za pažnju i prijatno veče.